Unapređenje komunalnog sektora, gradskih financija, zdravstva i kulturna razmjena bile su najvažnije teme razgovora gradonačelnika Novog Sada i Zagreba Miloša Vučevića i Milana Bandića. Vučević je tokom posjete Zagrebu, gde je boravio na Bandićev poziv, posebnu pažnju posvetio predstavnicima Srpske nacionalne zajednice i Srpske pravoslavne crkve. Novom Sadu, kao i većini gradova u Srbiji, predstoji reforma komunalnog sektora koja će podrazumevati racionalizaciju, uštede i pre svega povećanje efikasnosti na korist građana, rekao je gradonačelnik Vučević. Želim da se zahvalim gradonačelniku Zagreba, gospodinu Bandiću, na ljubaznom prijemu i na jednom vrlo konkretnom sastanku. Tačno smo razgovarali o nekoliko tema, to jeste iskustva iz Zagreba i Novog Sada u oblasti komunalnog sektora, znači komunalnih preduzeća, u oblasti zdravstva, kulture. Odredili smo ljude, odnosno radne timove koji će dalje biti u kontaktu i koji će održati sastanke kako u Zagrebu, tako i u Novom Sadu. I današnja poseta svakako je za nas veoma značajna, za nas iz Novog Sada, i posmatram to u jednom u kontekstu i odnosa i dve države i dva naroda, da to sve dolazi u jednu normalizaciju i odnose kakvi treba da budu. Drago mi je da smo dogovorili da ćemo razvijeniti iskustvo u upravljanju javnim poslovima i tehnologiji služenja građanima grada i Novog Sada, odnosno grada Zagreba, i biti isto istinska logistika poduzetnicima dva grada. Pametni ljudi znaju više, a kad smo zajedno onda znamo više nego da smo sami. Predsjednik Srpskog nacionalnog vijeća i poslanik Samostalne demokratske srpske stranke u Hrvatskom saboru Milorad Pupovac je istakao zadovoljstvo Vučevićevom posjetom, dodavši da je ona od posebne važnosti, jer se, kako je rekao, nakon dugog niza godina događa da jedan od novosadskih gradonačelnika dolazi u posjetu Zagrebačkom kolegiji. I nadamo se da će ova posjeta i susret prvih ljudi Novog Sada i prvih ljudi grada Zagreba stvoriti pretpostavke za nove historijske prilike koje će se potvrđivati ovdje razmjenom stvaralaštva, koje će se ovdje potvrđivati razmjenom i kretanjem ljudi i istovremeno poslovanja, koje je historijski gledano jako mnogo učinilo za dobar život ljudi i u Novom Sadu i u Zagrebu. A nama, Srbima koji živimo u Zagrebu, Srbima koji živimo u Hrvatskoj, je ova vrsta interesa i ova vrsta otvorenih vrata koja nam nudi grad Novi Sad i njegov gradonačelnik, predstavljaju veliko ohrabrenje. Idem iz Zagreba sa utiskom da je naša nacija, Srpsko nacionalno vijeće, stabilno, da zna svoju orijentaciju, da ima svoju politiku, da je preživelo godine velikih iskušenja, da su pred njima i dalje složeni zadaci, ali sam ubeđen u jedan optimistički dalji scenario. I grad Novi Sad, lično kao gradonačelnik, dajem svu podršku našem sunarodnicima u Hrvatskoj. Sve što grad može pomogne, sve što mogu pomognem, stojimo na raspolaganju. Vučević je posjetio i Srpsku pravoslavnu opštu gimnaziju, odnosno mitropolita Zagrebačko-Ljubljanskog Porfirija. Novosadski gradonačelnik je, podsjetivši na snažnu povezanost Zagreba i Novog Sada u svetlu istorijskih činjenica koje se tiču Srpskog nacionalnog korpusa, naglasio da će Novi Sad nastaviti da pomaže u najvećoj mogućoj meri sunarodnike u Hrvatskoj. Održana je vanredna 48. sjednica Skupštine grada. Odbornici su raspravljali o izmenama i dopunama odluke o davanju u zakup poslovnog prostora kojim upravlja javno preduzeće Poslovni prostor, kao i o predlogu odluke o dopuni odluke o određivanju organa koji će odlučivati o pribavljanju i raspolaganju nepokretnostima koje su u svojini grada. Centralna tema vanrednog zasedanja Skupštine grada bila je investicija američke kompanije Lear, koja se bavi proizvodnjom autodelova. Odbornici Skupštine grada burno su raspravljali o ulaganjima koje bi grad trebalo da uradi povodom ovog projekta. Gradonačelnik Novog Sada smatra da je ovo važna investicija pre svega zbog otvaranja novih radnih mesta. Grad je na pragu potpisivanja ugovora sa velikom kompanijom, koja direktno dovodi otvaranje 2000 radnih mesta, 2000 zaposlenih na neodređeno vreme u proizvodnim pogonima, što se nije desilo u Novom Sadu, a više decenija. I veoma sam ponosan na sve ovo. Neću krijem, pred nama su teške ugovorne obaveze, kao i za drugu stranu investitora. Imamo puno obaveza pred nama, da bi 1. novembra mogao da u punom kapacitetu krene da radi američka kompanija. Da
Odbornici opozicije su izneli sumnje da je ova investicija pod velom tajni jer su materijal o projektu i predlog ugovora dobili neposredno pred početak zasedanja. To je u najmanju ruku neozbiljno i vidi se jasna namera da se od građana Novog Sada, od odbornika koji su predstavnici građana Novog Sada, sakrije nešto. Mi nemamo vremena da se dovoljno dobro upoznamo sa tim ugovorom, budući da je 5 minuta za tako jedan ozbiljan dokument suviše malo. Hitnost je zbog toga što su pregovori sa američkim investitorima, s kompanijom Lear, trajali bukvalno do kasno noć. I bili su više mjeseci vrlo složeni razgovori, s tim da je američka kompanija, odnosno investitor, rekao da u ovoj godini ostaje 18. decembar kao rok za potpisivanje ugovora, sljedeći rok su, znači, govorimo o 2016. godini i mi, imajući u vidu da su pregovori dugo trajali, smo bili prinuđeni u kratkom roku sazovemo sednicu Skupštine grada. Ne iz razloga tajnosti, jer nema nikakve tajnosti, kao što vidite. Nije ovo presedan, nije me mrzeo, pa sam se bavio da su i ranije zakazivane za mnogo benignije tačke dnevnog reda Skupštine grada u istom danu i 2002. i 2012. godine, možete pogledati. Odbornici Lige socijaldemokrata Vojvodine su tražile da se ovo zasedanje prekine, a kako to nije urađeno, napustili su salu. Isto su uradili odbornici Srpske radikalne stranke. Na dnevnom redu sednice bile su ukupno 4 tačke dnevnog reda, među kojima su bile izmene i dopune odluke u davanju zakup poslovnog prostora, kojim upravlja JKP poslovni prostor. Novi Sad je u protekle 2 decenije udvostručio stanovništvo, a tome je doprineo i velik broj izbjeglih Srba iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Na Bulevaru Oslobođenja broj 26 zvanično su otvorene prostorije Saveza Srba iz regiona. Otvaranju je prisustvovao i gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević. Novi Sad je grad koji će uskoro imati 500.000 stanovnika. Moderan, sređen evropski grad i mora da prihvati sve koji u njega dolaze, a oni koji dođu moraju da prihvate pravila života koja ovdje važe, kaže gradonačelnik Miloš Vučević, napominjući da je svoj dom u Novom Sadu našao veliki broj ljudi sa područja Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Iz tog razloga Vučević smatra da je organizacija ovog udruženja veoma dobra. Mislim da je veoma bitno da se artikuliše ta zajednica Srba iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, da se na najbolji način ti ljudi uključe i budu deo Novog Sada, da se ne osete kao da su tu došli kasno ili da nisu dobro prihvaćeni. Koncept ove organizacije jeste da pruža prevashodno pravnu pomoć u pogledu zaštite imovine koji su naši sunarodnici izgubili, ona je ostala pre svega u Hrvatskoj, ali i u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovdje će biti u narednom periodu angažovan advokatski tim, odnosno pravni tim, koji će pružati konkretnu pomoć ljudima. Predsjednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Linta pozvao je sve one koji posjeduju imovinu koja im je na neki način otuđena, oštećena ili nezakonito prodata u Sloveniji, Hrvatskoj ili Federaciji BiH, da popune obrasce na sajtu www.ssr.org.rs na osnovu kojih će se napraviti evidencija takve imovine. Sutra pokrećemo jednu veliku akciju evidentiranja otete, oštećene, uništene, neadekvatno prodane i neadekvatno razmijenjene imovine. Želimo u naredna 3 mjeseca do 15. marta 2016. godine da prikupimo što više obrazaca naših ljudi. Nakon što se završi kampanja evidentiranja te imovine, mi ćemo angažovati ugledne stručnjake sa ciljem da napravimo jedan relevantni izvještaj koji ćemo prevesti na engleski jezik i poslati međunarodnim organizacijama. Jedan od ciljeva udruženja Srba iz regiona jeste i izdavanje novina Srpsko kolo, čiji prvi broj je već izdat, a koje će imati zadatak da informišu o svim aktuelnostima, rekao je Linta i zahvalio se gradonačelniku Vučeviću što je obezbedio prostorije za rad udruženja. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević obišao je štićenice žrtve nasilja koje su smeštene u sigurnoj ženskoj kući. U ovoj ustanovi trenutno boravi 5 žena i 2 dece. Za 9 godina rada u sigurnoj ženskoj kući smešteno je 1245 osoba. Postojanje sigurne ženske kuće važno je zbog bezbednosti, ali i zbog psihološke stručne pomoći koje žrtve nasilja ovdje dobijaju. Protiv nasilja nad ženama borimo se svakoga dana, poručuje novosadski gradonačelnik. I zato je i moj dolazak danas ovdje u sigurnu žensku kuću
u Novom Sadu vid podrške i Centru za socijalni rad i svim zaposlenima, ali i trenutno ljudima, odnosno ženama sa decom koji su prisutni ovde. Želimo im da što pre imaju uslova da se vrate u svoje kuće, normalno žive, a grad će u takvim neželjenim stvarima uvek biti solidaran i organizovan da pomogne da se to što lakše prebrodi. Znači, ne 16 dana, nego 365 dana aktivizma, apsolutna nulta tolerancija prema nasilju nad ženama, konstantna borba za iskorenjivanje tog velikog zla u našem društvu, u kome nećemo da ćutimo, nego na koga će država apsolutno sistemski da odgovori kao civilizovana i razvijena. Do sada je kroz savjetodavni rad prošlo 7115 žena. Njih 1245 smešteno je u prostorije ženske kuće. Za gotovo 10 godina postojanja sigurne ženske kuće, grad Novi Sad finansira njen rad i pruža podršku koja je na najvišem svetskom standardu. Činjenica da je ta podrška ne samo sigurnoj ženskoj kući, nego sigurnoj dečjoj kući, svim segmentima rada Centra za socijalni rad i socijalne zaštite, da je ta podrška nije umanjena, nego je ostala na istom nivou, tom najvišem, je nešto o čemu se u stručnim krugovima u čitavoj Srbiji izuzetno puno govori. Žene i deca, žrtve porodičnog nasilja, mogu da kontaktiraju stručni tim sigurne ženske kuće u bilo koje doba dana ili noći. Radnim danom u periodu od 7 do 14.30 u prostorijama Centra za socijalni rad grada Novog Sada organizovano je savjetovanje protiv nasilja u porodici. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević prisustvovao je početku humanitarne akcije Frižider toplog srca. Akciju je organizovao Radio Signal uz pokroviteljstvo grada Novog Sada. Podržali su je i Andrija Gerić i Slobodan Trkulja. Od 14. do 26. decembra na početku Zmajovine ulice stajaće 5 frižidera u kojima će se skupljati hrana za socijalno najugroženije. Svi ljudi dobre volje hranu mogu doneti svakog dana od 8 do 20 sati. Kao i prošle godine, evo ovde u centru grada, u Zmajovinoj ulici, zahvaljujući ljudima velikog i toplog srca, zahvaljujući sjajnim ljudima iz Radio Signala, ali ne samo njima, nego i brojnim pojedincima, kao što vidite ovde su i proslavljeni i sportisti i muzičari, organizujemo prikupljanje pomoći za socijalno najugroženije porodice, odnosno udruženja u Novom Sadu i ove godine 5 frižidera toplog srca punimo namirnicama i pred novogodišnje i božiće praznike ti frižideri će biti predati zajedno sa prikupljom pomoći. Pozivam sve sugrađane da ponovo Novosađani i Novi Sad pokaže ono veliko toplo srce kao što smo uvek imali. Organizatori preporučuju da se donosi nekvarljiva hrana sa produženim rokom trajanja, kupljena hrana sa deklaracijom kao i slatkiši i grickalice za decu. Od 14. do 26. decembra hranom sa produženim rokom trajanja u originalnoj ambalaži punit ćemo ovih 5 frižidera koje daruje naš generalni sponsor Roda Mega Market i naravno ništa se ne bi dogodilo da nije naših prijatelja iz BRIKOS-a. Akciju su podržali i istaknuti umetnik Slobodan Trkulja kao i odbojkaš Andrija Gerić. Pozvao bih ovom prilikom ljude da dođu u Zmajovinu ulicu na početak Zmajovine i što se kaže pomognu koliko mogu. Znači ako nešto malo pretekne od hrane kada odete u prodavnicu, ovde su frižideri, ovde možete doneti. Ja sam došao danas da podržim ovu lepu akciju jer mislim da su akcije one lepe od kojih stvarno ima nekog efekta, a ovi frižideri i ova hrana, ja se nadam da će ih biti puno, da će završiti u rukama stvarno onih ljudi koji im trebaju. Sakupljena hrana namenjena je za 3 najugroženije porodice i udruženjima ratnih vojnih invalida i romskih studenata. U 2016. Novosađani i gosti na Trgu Slobode ući će uz muziku benda Van Gogh, a na centralnoj bini nastupit će i sastav Štikle i Vikleri, zatim Love Huntersi, banjalučki band Rock Sinfonija, a sad posle ponoći sviraće Party Breakersi, rečeno je na konferenciji za novinare u gradskoj kući.
Za doček nove godine prema julijanskom kalendaru 13. januara Novosađane će zabavljati Goran Bregović, a pre njega nastupit će ansambl Zorule i slovenački muzičar Magnifico sa vojnim orkestrom Stanislav Binički. Oba dočeka organizuju se u svetlu ulaska našeg grada u najuži izbor za titulu Evropske prestonice kulture 2021. godine i kandidature za omladinsku prestonicu Evrope 2019. 31. decembra program će početi u 14 sati i to u Katoličkoj porti gde će na maloj bini nastupati DJ-evi. U večernjim satima na centralnom trgu smenjivaće se rock'n'roll bendovi, a prvog dana u novoj godini, tačno u podne, u saletli Dunavskog parka nastupit će gudački orkestar. Uz vatromet, Novosađani i svi oni koji budu te večeri na centralnom gradskom trgu, novu 2016. godinu će dočekati uz zvuke Van Gogha. Jedan sat posle ponoći na binu će izaći Party Breakersi. Što se tiče finansiranja same organizacije dočeka nove godine, ni ove godine neće biti plaćena iz budžeta grada Novog Sada. Biće plaćena sponzorstvom društveno odgovornih kompanija i firmi. Spisak svih učesnika koji su učestvovali u sponzorisanju nove godine biće na samom dočeku, na LED ekranu, na velikoj centralnoj bini. Tokom oba dočeka Novi Sad će biti istinska prestonica urbane kulture, a proslava u tom duhu veoma je važna za dobijanje prestižnih titula Evropske prestonice kulture i omladinske prestonice Evrope, kažu organizatori. Želim svom gradu, uveren sam kao i većina njegovih sugrađana, da Novi Sad postane omladinska prestonica Evrope 2019. i kulturna prestonica Evrope 2021. godine. Kao što će se muzičarima iz Novog Sada, Zrenjanina, Beograda, Sarajeva, Banja Luke i Ljubljane na dočeku 2016. godine biti regionalna prestonica fantastične zabave, dobre muzike i što je najvažnije, još boljeg ukusa. Muzičari koji će za najluđu noć nastupiti na centralnom Novosadskom trgu obećavaju nezaboravan provod i odličnu žurku. Velika nam je čast i zadovoljstvo da ćemo se muzikom pokloniti novosadskoj publici u noći na prevozu između 2015. i 2016. godine. Mi smo svirali dugo u Novom Sadu, radujemo se publici, velika je čast podeliti binu sa ovakvim umetnicima. I veliko mi je zadovoljstvo da će Novi Sad u budućnosti, znači, imati dve važne godine, 2019. i 2021. Tako da vam želim svu sreću i radost i naravno užitak na ovoj prvoj sledećoj svirci za Novaka, a ja vam u svoje ime i u ime svog benda obećavam dobro svirku. Organizatori su pripremili zanimljiv program za najmlađe sugrađane, za koje će od 25. decembra biti organizovane različite predstave na Trgu Republike, gde će se nalaziti i novogodišnja jelka od 10 metara. Također, najavljeno je da će za doček prema julijanskom kalendaru 13. januara na Trgu Slobode nastupiti i Goran Bregović, ansambl Zorule i slovenački muzičar Magnifico. Muzej grada otvorio je renovirani atrijum koji sada predstavlja nov deo objekta sa novom lanternom i osvjetljenjem. Reč je o atrijumu koji, pored toga što je u potpunosti funkcionalan prostor u službi kulture, ima i veliki istorijski značaj. Grad i javno preduzeće Zavod za izgradnju grada zajednički su investirali sredstva za tu namenu, izdvojivši oko 25 miliona dinara. Na atrijumu muzeja grada uklonjena je stara lanterna, a izgrađena je nova. Napravljen je novi krovni venac dužine 110 metara. Na čeličnim krovnim nosačima montirane su staklene površine u aluminijumskim ramovima. Dograđeni deo sanitarnog bloka u južnom delu atrijuma je uklonjen, a unutrašnjost atrijuma dovedena je u funkcionalno stanje. Pozivam sve Novosađane, naravno i goste, brojne turiste u Novom Sadu da vide danas čitavu ponudu, sadržaj Novosadskog muzeja sa stalnim postavkama, sa organizovanim izložbama i naravno s ovim novim prostorom. Impresivno, imamo šta ponudimo i opet u kontekstu Novog Sada kao kandidata za Evropsku prestonicu kulture, kao Srpsku Atinu, kao grad koji izdvaja značajna sredstva za oblast kulture, pomaže ustanove institucije kulture i to je jedan kontinuitet, dobar kontinuitet u gradu na kome ćemo istrati. Centralna zgrada Muzeja grada nalazi se na gornjem platovu Petrovaradinske tvrđave u objektu poznatom kao Topovnjača.
Reč je o monumentalnoj baroknoj građevini pravougaone osnove sa dvorišnim atrijumskim prostorom u središnjem delu, građena u periodu od 1755. do 1760. godine. Ovaj prostor je naravno toliko značajan ne samo za muzej grada Novog Sada, nego je značajan naravno i za naš Novi Sad i kulturu grada Novog Sada, ali naravno i širi region, tako da kažem. Ono što je interesantno jeste da smo od 2012. godine ovaj prostor pokušali da privedemo nameni ovakav kakav jeste. Imali smo prvo projekat rekonstrukcije i adaptacije, potom smo radili sanaciju, zapravo kanalizaciju i vodovodnu mrežu. Zatim smo pokušali da krov koji se nalazio na prvom spratu saniramo, međutim zbog dotrajalosti pristupili smo trećoj fazi realizacije i adaptacije atriumskog krova. Atrium muzeja grada bio je u izuzetno lošem stanju. Obnova je urađena na osnovu uslova i mera zaštite koje je propisao Zavod za zaštitu spomenika kulture. Atrium će služiti kao izložbeni prostor muzeja kao i za održavanje kulturnih manifestacija.